NATO će danas reći svojim vojnim komandantima da izrade planove za nove načine odvraćanja Rusije nakon napada na Ukrajinu i da razmotre razmeštanje dodatnih trupa i postavljanje protivraketne odbrane u istočnoj Evropi, prenosi Reuters pozivajući se na neimenovane zvaničnike i diplomate. Ministri odbrane sastaće se danas u sedištu NATO i to nešto više od nedelju dana pre nego što se lideri savezničkih zemalja, uključujući američkog predsjednika Josefa Bajdena, okupe u Briselu 24. marta. Ministri će također saslušati ukrajinskog kolegu Aleksija Rezn Nikova za kojeg se očekuje da će se zalagati za dobijanje više oružja iz pojedinih zemalja NATO-a. Moramo da resetujemo našu vojnu poziciju za ovu novu realnost, izjavio je juče generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg, navodeći da će ministri započeti važnu raspravu o konkretnim merama za jačanje bezbednosti članica NATO-a na duži rok i u svim domenima.